Kažu kod mene, u selu, s kim si, onakav si. Velimir Ilić, Tomislav Nikolić i Bogoljub Karić su danas u koaliciji Pokrenimo Srbiju. Najbliži saradnici Velimira Ilića optuženi su za milionske zloupotrebe u Putevima Srbije i na Železnici. Bogoljub Karić u bekstvu je od 2006. godine zbog više krivičnih dela. Za njim je raspisana crvena Interpolova poternica. Da li je to poštena Srbija? Da li će se ovi ljudi boriti protiv korupcije i kriminala